Idemo i dalje sa večerašnjim programom. Televizija Amari je prva srpsko-romska televizija. Televizija koja će ne samo da sruši mnoge predrasude, već i da pomeri mnoge granice. Cilj ove nove inovativne televizije je upoznavanje i širenje kulture, socijalnost kao i politička integracija. Televizija Amari dolazi iz Beča koja daje ljudima iz dijaspore dešavanje iz bivših eks-republika Jugoslavije. Amari možete pratiti putem trenutno najvećeg IP operatera u dijaspori, Net TV Plus TV kao i Go4U. Odnedavno ovu jedinstvenu televiziju možete pratiti i u Bosni i Hercegovini putem Telerad kablovske televizije i MTEL IP televizije. Amari televizija emituje vrhunsku muziku uživo koja je simbol najveselijeg naroda, kao i emisije zabavnog i muzičkog karaktera. Zatim možete pratiti razne emisije snimljene u Beču i Beogradu, emisije o kulturi kao i o istoriji. Uz Amari televiziju vi ćete učiti, ali ćete se i dobro zabaviti. Možda ćete se sa nekim otkrićima i iznenaditi. Sve je moguće. A svakako ćete proširiti svoje vidike jer televizija Amari pomera granice.